Poel je ukazao da u ovoj debati izgleda da nismo naučili ništa od lekcija iz naše prošlosti. Možete nametnuti uslove samo zemlji na koju ste izvršili invaziju i osvojili je, kao što su uradili saveznici u Njemačkoj 1945. Podsjeća on, dodajući da, u suprotnom čak i pobednici moraju da pregovaraju, kao u Versaju 1919. A pošto niko ne predlaže da Ukrajina napadne Rusiju, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je u pravu kad tvrdi da će ovaj rat morati da se završi sporazumnim rješenjem. Rusija će nastaviti da postoji kao suzd Ukrajine i dalje će imati mnogo veće oružane snage. Trajnog mira bit će samo ako ne pustimo Rusiju da tuguje izolovana, čekajući na sljedeću priliku za invaziju, ocenio je Poel. On je istakao da uvek postoji tenzija između mira i pravde kad je reč o rješavanju konflikta, da je predsjednik Kolumbije Santos Calderon rekao liderima Farka 2012. da želi mir, ali da će oni morati u zatvor na 30 godina. Sigurno je da oni ne bi bili zainteresovani za pregovore. Ukazao je Poel, dodajući da je Santos uspostavio sistem tranzicione pravde kako bi postigao ravnotežu između mira i pravde i žrtvama dao zaključenje koje zaslužuju, istovremeno se starajući da ne bude novih žrtava u budućnosti.